U Srbiji su podnesene krivične prijave protiv Vojna Lazarevića i Vuka Hamović, trgovaca strujom, zbog sumnje da je zloupotrebama u energetskom sektoru oštećena država Srbija. Zanimljivo je i to da su Lazarević i Hamović imali poslove i u našoj zemlji. Više detalja donosimo u narednom prilogu. Tužilaštvo Srbije za organizirani kriminal podnijelo je tužbu protiv najvećih trgovaca strujom na Balkanu, Vuka Hamovića i Vojna Lazarevića i njihovih firmi EFTA i Rudnap. Istragu protiv Hamovića i Lazarevića inicirala je ministrica energije u vladi Srbije Zorana Mihajlović, inače rođena u Tuzli, odakle se sredinom 70. godina prošlog vijeka s porodicom odselila u Beograd. Tuzlanka Zorana Mihajlović po obrazovanju je inženjera, a po opredjeljenju radikal. Članica je najužeg rukovodstva Srpske napredne stranke i najbliža je saradnica trenutno najmoćnijih ljudi Srbije, Tomislava Nikolića i Aleksandra Vučića. No Tuzlanka Zorana Mihajlović svojevremeno je bila zaposlena i u kabinetu Milorada Dodika dok je bio premijer Republike Srpske. Radila je kao Dodikov lični savjetnik i to za oblast energetike. S te pozicije dobro je upoznata sa svim finesama i tajnama biznisa s preprodajom struje, u čemu su Vuk Hamović i Vojin Lazarević bez premca na Balkanu. Vuk Hamović i Vojin Lazarević imali su zajedničku firmu pod nazivom Eftano. Vojin Lazarević je 2004. godine osnovao samostalnu firmu pod nazivom Rudnap i postao najljučiji poslovni rival svom nekadašnjem ortaku Vuku Hamoviću. Glavninu viška struje u posljednjih 15 godina koju proizvodi Elektroprivreda Republike Srpske preuzimaju Hamovićeva EFTA i Lazarevićev Rudnap, a unazad nekoliko godina Hamović i Lazarević trgovali su i viškom struje Elektroprivrede Bosne i Hercegovine. Lazarevića smo pobliže predstavili prošle godine kada je otkriven skandalozni aranžman između Elektroprivrede BiH i Elektroprivrede Hrvatske zajednice Herceg Bosne. Naime, Sarajevska elektroprivreda prodala je ogromnu količinu struje Mostarskoj elektroprivredi, a posrednik u ovoj transakciji je bio beogradski Rudnap Vojina Lazarevića. Na ovoj transakciji, s malo truda i bez uloženog prebijenog eura, Lazarević je zaradio najmanje 10 miliona eura. Svoj poslovni uspon u Srbiji Lazarević i Hamović duguju prije svega političkim vezama s ranijom političkom nomenklaturom iz Demokratske partije Borisa Tadića i DPS-a Vojislava Koštunice. No, današnju vlast u Srbiji predvode naprednjaci Tomislava Nikolića, koji po prirodi stvari želi stvoriti nove, sebi odane poslovne miljenike, po istoj matrici kako su ranije demokratske stranke stvarale svoje miljenike, poput Vuka Hamovića i Vojina Lazarevića. Lider antikorupcijske borbe u Srbiji, Aleksandar Vučić, svom žestinom okrenuo se protiv srpskih biznismena koji su obilato finansirali rivalske demokratske partije. Na red su došli i trgovci strujom Vuk Hamović i Vojin Lazarević, a Vučićev ključni adut protiv ovog dvojca upravo je rođena Tuzlanka Zorana Mihajlović. Ona je kao savjetnica Milorada Dodika do utančine upoznala biznis preprodajom struje i prirodu odnosa Hamovića i Lazarevića sa Miloradom Dodikom u Republici Srpskoj, ali i sa Borisem Tadićem, Vojislavom Koštunicom i drugim poraženim političarima u Srbiji. Lider SNSD-a i aktuelni predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik s pravom zazire od novih političkih gazda u Srbiji, Tomislava Nikolića i Aleksandra Vučića, a još više od svoje dojučerašnje saradnice Zorane Mihajlović, koja se unazad 3 godine probila u sami državni vrh i sjedi uz bok Nikoliću i Vučiću. Upućeni tvrde da je upravo Zorana Mihajlović svog novog političkog šefa u Beogradu Aleksandra Vučića okrenula protiv svog bivšeg šefa u Banja Luci Milorada Dodika. Zorana Mihajlović, tvrde upućeni, nije iz Banja Luke otišla praznih ruku. Sa sobom je ponijela obilje dokumentacije koja može ozbiljno kompromitirati njenog bivšeg šefa Milorada Dodika.